ponavljanje jednog te istog ajeta, kome ima sežda, više puta. Učiš ajet. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi wa shamsu wal qamaru wa nujumu wa jibalu wa shajaru wa dawabu wa kathiru minan nas wa kathiru haqqa alayhi al-adab wa man yuhin illahu fama lahu min mukrim inna allaha yafal ma yasha. Pa ga ponovi, pa ima sežda. Pa ga ponovi drugi, pa ga ponovi treći put, pa ga ponovi četvrti put. Kada ćeš učiniti sežda? Posle zadnjeg. Razišla se ulema. Jedni kažu poslije šta? Zadnjeg puta, drugi kažu poslije prvog puta. Ili oba, ispravno je dobre. Da je sežda tilaveta da se može odgoditi, znači da se čini zadnji put sa zadnjim učenjem. Proučio si ga, učiš ajet na pamet. Proučio si ga i ponavljaš ga jedan put. Ponovit ćeš ga 10 puta dok ga naučiš, zadnji put kada ga naučiš, dovolj ti da šta jedan put učiniš sežda tilaveta. Ako bi učinio svaki put, nije greh, nije greška. No međutim, čovjeku je dozvoljeno da odgodi sve to za šta? Za zadnji put. No međutim, poslije zadnjeg puta kad su učinio seždu, kažeš, e samo da još jedan put ponovim. I proučiš ga još jedan put. Kaže ulema, učiniš i poslije toga puta šta? Seždu. Pa tako da uvijek poslije ajeta šta bude? Sežda. Kad si prvi put proučio ajet, je li bila poslije njega sežda? Jeste poslije njega, nije odmah, nego je bila šta? Samo se odgodio, ali je poslije toga ajeta bila šta? Sežda. No, međutim, kada bi ga 10 puta proučio i učinio seždu tilaveta i nakon toga proučio još 1 put, jesi li za onoga 11. puta imali seždu tilaveta? Nema. Ako nisi učinio, jel nema? Zato je lijepo da se šta i tada učini. Pa da uvijek nakon, jer ovdje nakon i prvog, i drugog, i petog, i osmog, i 10. ima šta? Seždu. Ali nakon 11. u tom slučaju ne bi imao. Pa je onda lijepo da učiniš još 1 put seždu. Ovaj, pa da to završiš sa srdom. Znači kako ovaj, kada se čovjek oženi 1 put, sad oženi drugu ženu. Ona se prva slomi od ljubomore. Ona ne zna šta će od sebe. I kaže, šta je sad lijek da se liječi u toj kući, da bude stanje kako treba? Kaže, dovedeš treću. Pa onda ona prva, jer pazite, sada je koja ljubomoran, kad si drugu oženio, koja ljubomoran? Prva je druga. Ne, prva je ljubomoran. Kad oženiš drugu, samo je prva ljubomoran. Druga žena nema zašto biti ljubomorna. Ona je pristala da bude druga žena, tako? I ona je imala pravo izbora i ona je došla drugi, nakon ove. Nema zašto da bude ljubomorna. Nego je prva ljubomorna. Pa sad ova prva njoj je muka. I kada oženiš sada treću, koja je onda ljubomoran? Druga. E sad onda prva voli da druga osjeti ono što je ona osjetila. Od muke. Tako. Kaže, neka sad i ti vidi kako je meni bilo. A ona treća svakako nije ni na koga šta. I tako mirna kuća. Znači, postoje zadnje puta. Šta biće? Biće seđda nakon proučenog ajeta. I ovo je stav džumhura, braću uleme. Džumhura uleme, rahimehumullahu ta'ala.